Sredstvima fondacije Novak Đoković, uz učešće lokalne samouprave, do kraja jeseni biće kompletno rekonstruisana zgrada osnovne škole u svrdiškom selu Drajinac, a deo zgrade biće adaptiran za potrebe predškolske ustanove Poletarac. U Drajincu je danas održan sastanak sa roditeljima dece predškolskog uzrasta iz ovog sela, a tema sastanka bila je upoznavanje roditelja sa predstojećom rekonstrukcijom školske zgrade i poziv da upišu decu za pohađanje programa predškolskog vaspitanja i obrazovanja. Roditeljima okupljenim u dvorištu škole, direktor predškolske ustanove Poletarac Dejan Miletić rekao je da će opština Svrljig u saradnji sa fondacijom Novak Đoković u narednih nekoliko meseci izvršiti kompletnu adaptaciju i sanaciju objekta osnovne škole Dobrila Stambolić kako bi se poboljšali postojeći uslovi za boravak dece osnovnoškolskog uzrasta i stvorili svi neophodni preduslovi za boravak dece predškolskog uzrasta od 2 do 6,5 godina. U toku je izrada projektno-tehničke dokumentacije, a očekuje se da će radovi na adaptaciji i sanaciji biti gotovi tokom jeseni, rekao je Miletić. Sastanku sa roditeljima prisustvovali su i narodni poslanik Milija Miletić, direktor Centra za turizam, kulturu i sport Miroslav Marković, kao i Dalibor Jeftić, doktor Doma zdravlja u Svrljigu. Selo Drajinac je jedno od življih sela Svrljiške opštine, gde u istorenom odeljenju osnovne škole Dobrila Stambolić prva 4 odeljenja pohađa više od 10 dece.